يا من شغلته الأهواء بادر للتوبة أسلم، واذكر يوما لا تقواه عند الله أن تندم، واذكر يوما لا تقواه عند الله أن تندم. سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مهتم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravni. Kud taqval mavla zadan, wa tamassak fi Qur'ani, in anta habaka Allahu ikram. Studio Sabil. Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat. قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. A zar vam poslanici vaši nisu jasne dokaze donosili? Upitaće oni. Jesu, odgovorit će. Molite onda vi, reći će oni. Ali će molba oni koji nisu vjerovali uzaludna biti. Allah uzvišeni kaže: Mi smo od vjerovjesnika zavjet njihov uzeli, i od tebe, i od Nuha, i od Ibrahima, i od Musa, i od Isa, sina Merjemina. Mi smo od njih čvrst zavjet uzeli. جدودي للدنى ساروا وللعلياء قد طاروا جحافلهم كتائبهم. Poštovani slušaoci, Studio Sebil ima čast i zadovoljstvo da vam predstavi nova audio izdanja. Kazivanje o Allahovim vjerovjesnicima. Kazivanje o Jusufu alejhisselam. Jusuf alejhisselam je sin Jakuba alejhisselam i Rahele. Buharija prenosi od Ibn Omera radijallahu anh da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Plemeniti je sin plemenitog, sina plemenitog, a i on je sin plemenitog. Jusuf je sin Jakuba, on sin Ishaka, a on sin Ibrahima. Od 12 Jakubovih alejhisselam sinova samo je on bio vjerovjesnik. Kur'ansko kazivanje o Jusufu alejhisselam jedno je od najljepših kur'anskih kazivanja. O njemu i onome što se s njim desilo, uzvišeni Allah je objavio jednu cijelu suru. To je sura Jusuf. Sura Jusuf je objavljena u Mekki, u godini tuge, godini smrti dvije veoma drage osobe, poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. To su njegov amidža Ebu Talib, koji ga je odgajao, pomagao i štitio od Kurejšija. Druga osoba je poslanikova sallallahu alaihi wa sallam žena Hatidža radijallahu anha. Zbog smrti te dvije veoma drage osobe, našem poslaniku sallallahu alaihi wa sallam tuga obuze srce. Uzvišeni Allah mu objavi suru Jusuf, kojom ga pouči da nakon poteškoće dolazi olakšanje. Uzvišeni Allah kaže: U ime Allaha, sve milosnog, milostivog.
Elif, Lam, Ra. Ovo su ajeti jasne knjige. Objavljujemo je kao Kur'an na arapskom jeziku, da biste razumjeli. Objavljujući ti ovaj Kur'an, mi tebi o najljepšim događajima kazujemo, a prije njega nisi doista ništa znao. Jusuf je još kao dječak sanjao da mu 11 zvijezda, sunce i mjesec padaju na seđdu, pa se uplašio. Kada se probudio, ispričao je san svome ocu. Otac mu Jakub, alejhiselam, nije poznavao tumačenje snova, ali je naslutio da bi sin Jusuf mogao postići visok položaj i mjesto na ovome i na budućem svijetu. Zato mu je naredio da prešuti svoj san i da ga ne priča svojoj braći, jer bi mu oni mogli pozavidjeti, poželjeti da mu se desi kakvo zlo i namjestiti mu razne spletke i varke. Uzvišeni Allah kaže, on mu reče, sinko, ne pričaj svoj san braći, da ti ne bi učinili kakvu pakost. Šejtan je zaista čovjeku otvoreni neprijatelj. Tvoj gospodar će tebe tako odabrati, podučit tumačenju snova i svoju blagodat tebi i Jakubovoj porodici upotpuniti, kao što ju je upotpunio još prije tvojim precima Ibrahimu i Ishaku. Zaista je tvoj gospodar znan i mudar. U Jusufu i njegovoj braći je pouka za one koji pitaju. Kada oni rekoše, Jusuf i njegov brat draži su našem ocu od svih nas, a mi smo čitava skupina. Doista je naš otac u očitoj zabludi. Ubijte Jusufa ili ga u kakav predio ostavite, pa će se vaš otac vama okrenuti i poslije toga ćete biti dobri ljudi. Jakub alejhiselam je više volio Jusufa i Benjamina od ostalih sinova, jer su njih dvojica sinovi od Rahele, mlađe i ljepše žene, koja je dugo bila nerotkinja. Jusufa je posebno volio zbog njegove ozbiljnosti, oštroumnosti i dostojanstva od malehna. Dozvoljeno je da čovjek neku svoju djecu voli više od druge, ali to ne smije ispoljavati na očigled ostale djece. Jedan od njih reče, nemojte ubiti Jusufa, nego ga bacite na dno nekog bunara. Ako već hoćete da nešto uradite, pokupit će ga kakva karavana. Složivši se oko toga, oni rekoše, oče naš, zašto sumnjaš u naša osjećanja prema Jusufu? Mi mu zaista želimo dobro. Pošalji ga sutra s nama da se zabavi i poigra. Mi ćemo ga sigurno čuvati. On reče, zaista će mi biti žao ako ga odvedete, a bojim se da ga vuk ne pojede kada vi na njega ne budete pazili. Kako će ga pojesti vuk, rekoše oni, kada smo mi družina, zaista bismo tada bili gubitnici. Molili su svoga oca da pusti Jusufa s njima, ubjeđivali ga i dosađivali mu sve dok im nije udovoljio. فكرت في الدنيا فكانت منزلا عندك بعض منازل الربان عجبا عجبت لغفلة الإنسان قطع الحياة. Uzvišeni Allah kaže, i kada ga odvedoše i odlučiše da ga bace na dno bunara, mi mu objavismo, ti ćeš ih sigurno o ovom njihovom postupku obavijestiti, a oni te neće prepoznati. Nakon što su ga bacili u bunar, uzeli su jedno bravče, zaklali ga i krvju poprskali njegovu košulju i navečer, plačući se vratili svome ocu. Namjerno su okasnili kako bi im varka lakše uspjela. Uzvišeni Allah kaže, i uvečer dođoše svome ocu, plačući, rekoše, o oče naš, mi smo bili otišli da se trkamo, a Jusufa smo ostavili kod naših stvari, pa ga je pojao vuk. A ti nama nećeš vjerovati, iako istinu govorimo. I donesoše njegovu košulju, lažno krvlju natopljenu. Nazil rukbani,
لله در الوارثين كأنني بأخصهم متبرم بمكاني قلقا يجهزني إلى دار البلا متحريا لكرامتي بهواني متحريا لكرامتي بهواني متبريا مني إذا نضد الثرى. Zbog Jusufovog sna, kojeg mu je ispričao, zbog znakova sumnje na licima njegovih sinova, zbog toga što je košulja bila nepocijepana i zbog njihovog neprijateljstva i zavidnosti prema Jusufu, Jakub alejhi selam je znao da mu lažu. Uzvišeni Allah kaže, on reče, naprotiv, u vašim dušama je ponikla zla misao, ali lijepi sabur. Od Allaha tražim pomoć protiv onoga što vi iznosite. I dođe jedna karavana, pa poslaše svog vodonošu i on spusti svoju kofu i Jusuf se zakači za nju. Muštuluk, povika on, evo jednog dječaka. I oni su ga kao trgovačku robu sakrili. Allah dobro zna šta su uradili i prodadoše ga jeftino za nekoliko dirhema, a jedva su čekali da ga se riješe. I onda onaj iz Egipta koji ga je kupio reče svojoj ženi, učini mu boravište prijatnim, možda će nam koristiti, a možemo ga i posiniti. Čovjek koji ga je kupio bio je ministar financija u Egiptu. Ibn Isa kaže da mu je bilo ime Atafir ibn Ruhajb, a ženi mu bilo ime Raila bint Remail, a nadimak joj je bio Zulejha. Taj ministar nije mogao imati djecu, pa se nadao da će taj nedostatak nadoknaditi kupovinom ovog djeteta. Tako je Jusuf rastao na ministrovom dvoru i odgajan kao dijete ministra. Uzvišeni Allah kaže, i tako mi Jusufa smjestismo na zemlji i naučismo ga tumačenju snova, a Allah čini šta hoće, ali većina ljudi ne zna. I kad on odraste, obdarismo ga mudrošću i znanjem. Tako mi nagrađujemo dobročinitelje. Jusuf je odrastao bez ikakvih zastranjivanja, grijeha i neposlušnosti prema Allahu uzvišenom, koji mu u ranoj mladosti podari znanje i mudrost. Kada je stasao u mladića od 17 godina, pokaza se njegova blještava ljepota, kakvu nakon Adema alejhiselam niko od stvorenja nije imao. Muslim prenosi od Enesa ibn Malika radijallahu anh da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu o Isra'u rekao: prošao sam pored Jusufa, pa sam vidio da mu je data polovina ljepote. Es-Suhejli i drugi učenjaci kažu: Jusufu je dato pola Ademove ljepote. Adema je Allah stvorio svojim dvjema rukama i udahnuo u njega dušu, pa je bio u najljepšem ljudskom liku. Zato će džennetlije biti Ademove ljepote. Ibn Mesud radijallahu anhu kaže: Jusufovo lice je bilo blistavo, poput munje. Kada bi mu kakva žena radi neke potrebe došla, on bi pokrio svoje lice. Žena tog ministra bila je izuzetno lijepa, mlada i ugledna. Ibn Isa kaže da je ona, pored toga što je bila ministrova žena, bila i sestrična kralja Er-Rejana ibn El-Velida, tadašnjeg vladara Egipta. Ona je Jusufa alejhiselam zbog njegove vanredne ljepote i sjaja pokušala zavesti. Uljepšala se, obukla najljepšu i najskupocjeniju odjeću i za sebe i njega pozaključavala više vrata, te ga u neodoljivoj želji za njim pozvala i ponudila mu se. Međutim, on je bio vjerovjesnik, iz loze vjerovjesnika, pa ga je njegov gospodar sačuvao od razvrata i lukavstva žene. Buharija i Muslim prenosi od Ebu Hureyre radijallahu anh da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao:
Sedmoricu će Allah staviti u svoj hlad, onog dana kada ne bude drugog hlada osim njegovog, pravednog vladara, čovjeka koji u samoći, sjetivši se Allaha, zaplače, čovjeka čije je srce vezano za džamiju, dvojicu koji su se zavoljeli u ime Allaha, pa se radi njega sastaju i rastaju, čovjeka koji dadne sadaku, pa to sakrije, tako da mu ni ljevica ne zna šta mu je dala desnica, mladića koji odraste u pobožnosti prema Allahu i čovjeka kojeg zovne lijepa i ugledna žena, pa on kaže: ne, ja se bojim Allaha. Uzvišeni Allah kaže: i htjede da ga zavede ona u čijoj je kući bio, pa zaključa sva vrata i reče: hodi. On reče: Bože sačuvaj, moj vlasnik me lijepo pazi, nasilnici zaista nikada neće uspjeti. Ona ga je poželjela, a i on bi nju poželio da nije vidio znak od gospodara svoga. Tako je bilo, da bismo od njega otklonili zlo i razvrat, jer je on uistinu bio naš iskren rob. Što se tiče jasnog znaka koji je vidio, postoje različita mišljenja. Ispravno je to uzeti općenito, kao što je i uzvišeni Allah to ostavio općenitim, bez svođenja na jedan određeni znak ili dokaz. U ajetu koji prethodi govoru o zavođenju ove žene, Jusufa a.s., uzvišeni Allah kaže: i kad on stasa, mi ga mudrošću i znanjem obdarismo, tako mi nagrađujemo one koji dobra djela čine. Iz toga se može shvatiti da je Jusuf a.s. postao vjerovjesnik prije nego ga je ona pokušala zavesti i da je taj znak u stvari njegova spoznaja da je vjerovjesnik, da je potomak vjerovjesnika i da ga Allah uzvišeni vidi u svim situacijama. Zato joj je odmah i bez kolebanja odgovorio: sačuvaj Bože. Njegovo uvjerenje u stepenu ihsana, iskazivanja odanosti Allahu uzvišenom, kao da ga očima vidi, nije dalo prostora da je poželi. On je bio smiren i uvjeren da ga Allah uzvišeni vidi i zna njegove tajne i tihe šapate. I potrča prema vratima, bježeći od nje, ali ga ona sustiže i uhvati za košulju s leđa, te ih iznenadi dolazak njenog muža. Uzvišeni Allah kaže: i njih dvoje potrčaše prema vratima, a ona razdera straga njegovu košulju i zatekoše njenog muža pored vrata. Kakva je kazna onom ko je htio tvojoj ženi zlo učiniti, osim da bude zatvoren ili bolna kazna? Reče ona. Jusuf reče: ona je mene pokušala zavesti. I jedan njen rođak posvjedoči: ako mu je košulja razderana sprijeda, onda ona istinu govori, a on laže. A ako mu je košulja razderana straga, onda ona laže, a on istinu govori. I kad vidje da je njegova košulja razderana straga, on reče: to je uistinu jedno od vaših ženskih lukavstava, a vaša lukavstva su zaista velika. Ti, Jusufe, ostavi se toga i nemoj o ovome nikom govoriti, a ti traži oprosta za grijeh svoj, jer si zaista pogriješila. Maulaya qad namat uyun wa tayaqqadat aydan uyun namat uyun al-khainin wa ayn najmika la takhun namat uyun al-khainin wa ayn نجمك لا تخون مولاي قد نمت عيون وتيقظت أيضا عيون نمت عيون الخائنين وعين نجمك
إلينا وهي Vijest se proširi i počeše žene prepričavati ovaj događaj. Ugledne žene u gradu optužili su ministrovu ženu, prigovarajući joj što je pokušala zavesti svog slugu i što se u njega strasno zaljubila. On je po njima bio obični sluga, pa joj nije priličio i dolikovao. I kada je ona čula da joj se ismijavaju i da je ponižavaju zbog njene ljubavi i očaranosti svojim slugom, htjela se pred njima opravdati i dokazati im da taj mladić nije kao što one misle i pretpostavljaju. Zato ih je pozvala, okupila u svoje kući i ugostila kako je za njihov nivo priličilo. Između ostalog poslužila ih je nečim što se reže noževima i svakoj od njih je dala po jedan nož i onda Jusufu naredila da izađe pred njih. Kada ga one ugledaše, zadiviše mu se. Zapanjile su se i ushitile njegovom ljepotom, ne vjerujući da čovjek može biti tako lijep. Njegova ljepota ih je toliko opsjenila da na sebe nisu ni obraćale pažnju, pa su počele rezati svoje ruke onim noževima, ne osjećajući da su se povrijedile, te rekoše: Bože, Bože, ovo nije čovjek, ovo je neki melek plemeniti. Ona reče: Eto, to vam je onaj zbog koga ste mene korile. Ja sam ga pokušala zavesti, ali se on odupro. Ako sljedeći put ne učini ono što mu naređujem, sigurno će biti zatvoren i sigurno će biti ponižen. Sve žene krenuše prema njemu. Svaka ga je za sebe priželjkivala, ali on to odlučno odbio i udaljio se, tvrdeći da je on iz loze vjerovjesnika. Zatim je proučio dovu, obraćajući se gospodaru svjetova: Gospodaru moj, zatvor mi je draži od onoga na što me one navraćaju. I ako me ti ne sačuvaš od njihova lukavstva, osjetit ću naklonost prema njima, postati neznalica. I gospodar njegov mu se odazva i otkloni njihovu spletku od njega. Zaista, on sve čuje i sve zna. Tom ministru i njegovoj ženi je ipak, nakon što su se uvjerili da je Jusuf alejhiselam nevin, palo na pamet da ga na neko vrijeme zatvore, kako bi utišali govorkanje ljudi o tom slučaju, a nju zaštitili, obznanjujući da ju je on pokušao zavesti, pa da je zato zatvoren. Tako su ga nepravedno zatvorili, te u zatvoru ostade 7 godina. S njim su u zatvor ušla još 2 mladića. Vladar ih je bio zbog nečega optužio i zatvorio. Kada su sreli Jusufa alejhiselam u zatvoru, svidio im se njegov izgled, ponašanje, način ophođenja, riječi i djela, pobožnost i ibadet prema gospodaru i njegovo dobročinstvo prema drugima. Obojica su istu noć usnili po jedan san koji se na njih odnosio. Prvi je usnio da su 3 izlistale grane vinove loze kao plod dali nekoliko zrelih grozdova grožđa, pa ih je on ubrao, iscijedio u pehar i napojio vladara. Drugi je usnio da na glavi nosi 3 korpe hljeba i da ptice grabljivice kljuju hljeb iz one najgornje. To su mu ispričali i zatražili od njega tumačenje, dodajući: Vidimo da si zaista dobar čovjek. Odgovorio im je da poznaje tumačenje snova i da ga je tome Allah poučio. Zatim im reče: Nijedno vam jelo koje ćete jesti neće doći, a da vam ja prije ne kažem što ćete dobiti. To je samo dio onoga čemu me je naučio moj gospodar. Ja sam ostavio vjeru naroda koji ne vjeruje u Allaha i poriče onaj svijet, a slijedim vjeru svojih predaka, Ibrahima i Ishaka i Jakuba. Nama ne priliči da ikoga Allahu smatramo ravnim. To je Allahova blagodat prema nama i ostalim ljudima, ali većina ljudi ne zahvaljuje. Zatim ih je pozvao da obožavaju samo Allaha, da odbace obožavanje bilo koga drugog i omalovažavajući i obezvređujući dole rekao: O moji zatvorski drugovi, jesu li bolji raznorazni bogovi ili Allah
jedini i svemoćni. Oni koje mimo njega obožavate, samo su imena koja ste im nadjenuli, vi i vaši očevi. Allah o njima nikakva dokaza nije objavio. Sud pripada samo Allahu, onome koji upravlja svojim stvorenjima, koji radi ono što on hoće i koji upućuje koga hoće, a ostavlja u zabludi koga hoće. On je naredio da samo njega obožavate, to je prava vjera, ali većina ljudi ne zna. Poziv koji je Jusuf alejhiselam uputio u ovakvoj prilici došao je u pravo vrijeme, jer su ga poštovali i bili spremni primiti od njega ono što govori. Bila je to zgodna prilika da ih pozove onome što će im biti korisnije od onoga što su pitali. Zatim je rekao: O moji zatvorski drugovi, jedan od vas će svoga vlasnika vinom pojiti, a drugi će biti raspet, pa će mu ptice kljuvati glavu. Već je određeno ono o čemu vi pitate. Ebu Davud prenosi od Ebu Rizina da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Snovi kruže iznad čovjeka dok se ne protumače, a kada se protumače, onda se i dogode. Uzvišeni Allah kaže: A onome od njih dvojice za kojeg je znao da će biti spašen, reče: Spomeni ime svome vladaru. Ali šejtan učini da on to zaboravi spomenuti svome vladaru, pa on ostade u tamnici nekoliko godina. Nakon 7 godina od Jusufovog alejhiselam ulaska u zatvor, tadašnji vladar Egipta usnio je čudan san. On reče: Sanjao sam kako 7 mršavih krava pojede 7 debelih i sanjao sam 7 zelenih i 7 suhih klasova. O velikaši, protumačite mi moj san, ako znate snove tumačiti. Kada je svoj san ispričao velikašima i svom narodu, među njima nije bilo nikog ko bi ga mogao protumačiti, pa su rekli: Zbrkanih li snova? Mi nismo vični tumačenju snova. Kada je onaj što se spasio iz zatvora, kome je Jusuf alejhiselam rekao da ga spomeni svome vladaru, čuo za vladarev san, sjetio se Jusuf alejhiselam njegovog poznavanja tumačenja snova i onog što mu je oporučio. Uzvišeni Allah kaže: I onaj od njih dvojice koji se spasio, prisjeti se nakon toliko vremena i reče: Ja ću vam ga protumačiti, samo me pošaljite. Jusufe, o prijatelju, objasni nam šta znači 7 mršavih krava koje pojedoše 7 debelih i 7 zelenih i 7 suhih klasova, pa da se vratim ljudima da bi oni saznali. Jusuf alejhiselam je bez ikakva otezanja i uvjetovanja protumačio san.
Čak nije tražio kao protuuslugu da bude pušten. On reče: sijećete uzastopno 7 godina, pa što požanjete ostavite u klasu, osim malo što budete jeli. Zatim će doći 7 teških godina koje će pojesti ono što ste za njih pripremili, osim malo što ćete sačuvati. Zatim će doći godina u kojoj će ljudima u obilju biti kiše i u kojoj ćete cijediti ono što se obično cijedi. Protumačivši im san, on im je ukazao na dobro i dao uputstva kako da postupaju kada budu rodne, a kako kada budu sušne godine. Rekao im je da skladište žito prvih 7 rodnih godina u klasu, osim onog što će jesti, a drugih 7 neplodnih godina da malo siju, jer vjerovatno neće roditi. Kada je vladar vidio savršenost Jusufovog alejhiselam znanja i bistrinu njegovog uma, ispravno shvaćanje i razumijevanja, naredio je da mu ga dovedu, kako bi bio jedan od njemu bliskih. Kada je Jusufu alejhiselam s takvom ponudom došao i zaslanik, on nije htio izaći, dok svakom ne bude jasno da je on bespravno zatvoren i da je potpuno čist od onog zašto su ga potvorili. Uzvišeni Allah kaže: on reče: vrati se svom vladaru i upitaj ga: šta je sa onim ženama koje su svoje ruke porezale? Moj vlasnik dobro zna za njihovu spletku. I zaslanik prenese Jusufu alejhiselam poruku, te se vladar poče interesirati za Jusufov alejhiselam slučaj, kao i zašto je taj čovjek u zatvoru. Sve je upućivalo da iza tog slučaja stoje one žene. Sakupivši ih na jednom mjestu, vladar ih upita: šta je to s vama bilo kad ste Jusufa pokušale zavesti? Bože sačuvaj, rekoše one, mi o njemu ništa ružno ne znamo. Žena onog ministra reče: sad će istina na vidjelo izaći. Ja sam njega pokušala zavesti. On istinu govori. To zato da moj muž zna da ga ja nisam, dok je bio odsutan, iznevjerila, jer Allah ne da da se ostvari lukavstva podmuklih. Ja sebe ne pravdam. Duša zaista naređuje zlo, osim one kojoj se smiluje moj gospodar. Zaista moj gospodar prašta i milostiv je. Ovim priznanjem Zulejha je htjela ublažiti svoju pogrešku. Priznala je da je sa Jusufom alejhiselam to bio samo pokušaj, da se on ustegao i da do čina preljube nije došlo i da svoga muža, osim tog pokušaja, nikada nije ni pomislila iznevjeriti, čak i dok je bio odsutan. Kada je vladaru postalo jasno da je Jusuf alejhiselam nevin i čist od onog zašto su ga potvorili, reče: dovedite mi ga, uzet ću ga u svoju svitu. I pošto porazgovara s njim, reče mu: od danas i ti kod nas utjecajan i povjerljiv. Postavi me, reče, da vodim brigu o stovarištima u zemlji. Ja sam zaista čuvaran i znan. Jusuf alejhiselam je od njega zatražio da mu povjeri mjesto ministra financija, pa je vladar skinuo Jusufovog alejhiselam vlasnika i na to mjesto postavio njega. Jusuf alejhiselam je svojim očima, dok je bio kod svog vlasnika, vidio mnoge nepravilnosti i neodgovornosti u poslu, a pored toga očekivao je i da će nakon 7 godina blagostanja nastupiti nestašica, pa je htio da se prema Allahovim dželešanu stvorenjima, kako je Allah zadovoljan, lijepo i ljubazno postupa. Vladaru je rekao da je čuvaren, da savjesno i pouzdano čuva ono što mu se povjeri. Uzvišeni Allah kaže: i tako mi Jusufu dadosmo vlast u zemlji. Boravio je u njoj gdje god je htio. Milost svoju mi dajemo onome kome hoćemo i ne dopuštamo da propadne nagrada dobročiniteljima, a nagrada na onome svijetu je bolja onima koji vjeruju i koji su bogobojazni.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه ينذبنا هذا القرآن هو الهادي لأوائلنا وأواخرنا يدعو للعلم وللعمل لا شيء سواه ينذبنا كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا العمل به كتاب الله لا شيء سواه يهذبنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا Es-Sali bi kaže da je nedugo zatim umro Atafir i da se Jusuf a.s. nakon njegove smrti oženio Zulejhom i da je bila djevica, jer njen muž uopće nije imao potrebu za ženama. Ona je Jusufu rodila dva sina, Efraima i Mansu. Jusuf a.s. je zatim sve više učvršćivao vlast u Egiptu, jer je postupao pravedno prema svima, pa su ga svi zavoljeli. Kada su nastupile sušne godine i zahvatile i ostale krajeve, raširi se vijest kako egipatski ministar financija prodaje hranu po istoj cijeni po kojoj je prodavao prije suši. Jusuf a.s. je uveo i neka pravila u prodaji. Svaka osoba mogla je kupiti i ponijeti samo jedan tovar hrane na svojoj devi, kako se ne bi desilo da dođu trgovci, nakupci, kupe velike količine koje bi kasnije mnogo skuplje prodavali ljudima. Jusufu, alejhiselam, u Egipat, u potrazi za hranom, dođoše i njegova braća. Uzvišeni Allah kaže: I dođoše Jusufova braća i ustaše k njemu, pa ih on poznade, a oni njega ne poznadoše. Prvo ih je upitao kako žive, koliko ih ima, pa su mu rekli: Bilo nas je 12 sinova, jednog od nas više nema, a najmlađi je ostao kod našeg oca. I kad ih opremi onim što im je trebalo, reče: Dovedite mi svoga brata iduće godine. Zar ne vidite da punu mjeru dajem i da goste najbolje dočekujem? A ako mi ga ne dovedete, kod mene vam više nema mjere i ne dolazite mi. Oni rekoše: Potrudit ćemo se da ga nekako od njegovog oca izmamimo. Zaista ćemo tako postupiti. A Jusuf a.s. reče svojim momcima: Stavite njihovu robu u njihove tovare, da bi oni prepoznali kada se vrate svojoj porodici, da bi se opet vratili. Jusuf a.s. se plašio, ako se braća vrate bez svojih stvari, kojima su taj put platili hranu, da neće imati čime drugi put platiti i da neće ni doći. I pošto se vratiše svome ocu, rekoše: Oče, neće nam više mjeru davati. Zato pošalji s nama našeg brata da bismo dobili mjeru, a mi ćemo ga zaista čuvati. Jakub a.s. je bio nerazdvojan od Benjamina, jer je u njemu osjećao miris Jusufa i u njegovom odsustvu se tješio njime. On reče: Zar da vam ga povjerim, kao što sam vam prije povjerio njegovog brata? Ali Allah je najbolji čuvar i on je najmilostiviji.
I kad otvoriše svoje tovare i nađoše da im je roba vraćena, oni rekoše: Oče, šta možemo više poželjeti? Evo naše robe, vraćena nam je i hranom ćemo našu porodicu nahraniti i našeg brata ćemo čuvati, a i jedan kamilin tovar hrane ćemo više dobiti, to je neznatan tovar. On reče: Neću ga s vama poslati, sve dok mi se ne zakunete Allahom da ćete mi ga sigurno vratiti, osim ako ne nastradate. I pošto mu se oni zakleše, on reče: Allah je jamac za ono što rekosmo. Zatim reče: O sinovi moji, ne ulazite na jednu kapiju, već na razne kapije, a ja vas ne mogu spasiti od onoga što vam Allah odredi. Sud pripada jedino Allahu. Ja se na njega oslanjam i neka se samo na njega oslanjaju oni koji se oslanjaju. Ibn Abbas radijallahu anh i drugi kažu da im je naredio da ne ulaze u grad na jednu kapiju, nego na različite, i da ih je tako htio zaštititi od uroka, jer su bili izuzetno lijepi. I kada uđoše onako kako im je otac naredio, to im nimalo nije pomoglo da budu pošteđeni onoga što im je Allah bio odredio. Jedino se ostvarila želja Jakubova koju je izvršio, a on je u istinu veliki znalac bio za ono što smo ga mi naučili, ali većina ljudi ne zna. I kada izađoše pred Jusufa, on uza se privi svoga brata i reče: Ja sam doista tvoj brat i ne žalosti se zbog onoga što su oni radili. Zatim se poslužio varkom da bi ga uzeo od njih i ostavio kod sebe. I pošto ih namiri onim što im je trebalo, stavi jedan pehar u tovar svoga brata, a zatim jedan glasnik stade vikati: O karavano, vi ste doista kradljivci! Pristupivši im, oni rekoše: Šta to tražite? Oni odgovoriše: Tražimo vladarev pehar. Koga donese, dobit će kamilin tovar hrane. Ja za to jamčim. Oni rekoše: Allaha nam, vi znate da nismo došli da činimo nered na zemlji i mi nismo kradljivci. Oni upitaše: A kakva je njegova kazna ako vi lažete? Onome u čijem se tovaru nađe, kazna je samo on, rekoše. Tako mi kažnjavamo silnike. Po tadašnjem zakonu, lopov je predavan kao rob onome čija je stvar ukradena. Da bi optužba bila uvjerljivija i varka uspješnija, on poče s njihovim vrećama, prije vreće svog brata, a onda izvadi pehar iz vreće svoga brata. Tako je Allah uzvišeni poučio Jusufa da izvede varku. Kada su svojim očima vidjeli da je pehar izvađen iz Benjaminovog tovara, rekli su: Ako je on ukrao, pa i prije je njegov brat krao. Time su mislili na Jusufa alejhiselam. Jedni kažu da je on nekada ukrao kip od djeda po majci i razbio ga, a drugi kažu da je znao uzimati hranu iz kuće i hraniti siromahe. Oko toga postoje i drugačija mišljenja. Oni rekoše: O upravniče, on ima vrlo stara oca, pa uzmi jednog od nas umjesto njega. Mi vidimo da si ti dobročinitelj. Bože sačuvaj, reče on, da uzmimo ikog drugog do onoga kod koga smo našli našu stvar. Tada bismo zaista bili nepravedni. أكرم بأحمد سيد الأكوان طه الرسول المجتبى العدنان رباه زدنا في الحبيب محبة أنعم علينا بالهدى الرباني أكرم بأحمد سيد الأكوان طه الرسول المجتبى العدنان رباه زدنا في الحبيب محبة أنعم علينا بالهدى الرباني.
فالله قد خص الأنام بأحمد في نور إهداء من الحنان، فاستبشرت كل الخلائق وارتجت من هل بالنور العظيم الشان. نور أضاء العالمين بمولد فيه السعادة أشرقات بتهاني، والشرك أظلم وانزوى بتعاسة لما استبانت بهجة الإيمان. والكون هلل بالبشارة معلنا ميلاد نبع البر والإحسان. أكرم بأحمد سيد الأكوان طه الرسول المجتبى العدنان، رباه زدنا في الحبيب محبة أنعم علينا بالهدى الرباني. أنت المتمم للبناء وخاتما للمرسلين وزينة البنيان، يشتاق قلبي للصلاة على النبي طه الحبيب بلهفة الظمآن. إن الصلاة على الرسول وسيلتي لأنال برد العفو والغفران. Kada izgubiše svaku nadu, izdvojiše se u stranu da se posavjetuju. Najstariji od njih, Rubil, reče: Zar ne znate da ste se svom ocu Allahom zakleli, a i prije ste Jusufa upropastili? Ja neću napustiti ovu zemlju dok mi to moj otac ne dozvoli ili dok mi Allah ne presudi, a on je najbolji sudija. Vratite se ocu svome i recite: O oče naš, tvoj sin je ukrao, mi svjedočimo samo ono što znamo, a što je neviđeno, mi ne znamo. To što smo ti ispričali da su nam uzeli brata zato što je ukrao, stvar je poznata u cijelom Egiptu, a to zna i karavana koja je bila tamo. Pa upitaj stanovnike grada u kome smo bili i karavanu s kojom smo došli. Mi zaista govorimo istinu. Jakub reče: Nije tako. U vašim dušama je ponikla zla misao. Lijepa strpljivost. On nije krao. On nije ukrao, pomislio je. Možda će mi ih Allah sve vratiti. On sve zna i mudar je. I okrenu se od njih i reče: O Jusufe, tugo moja. A oči su mu bile pobijelile od žalosti i bio je potište. Oni rekoše: Allaha nam, ti toliko pominješ Jusufa da ćeš teško oboljeti ili umriti. Ja svoju tugu i žalost pred Allaha iznosim, a od Allaha znam ono što vi ne znate, reče on. O sinovi moji, idite i raspitajte se za Jusufa i njegova brata i ne gubite nadu u Allahovu milost, jer nadu u Allahovu milost gube samo nevjernici. Kada su Jusufova alejhiselam braća po treći put došli kod njega po namirnice, tražili su pomilovanje Benjaminu. I kada oni izađuše pred Jusufa, rekoše: O upravniče, nas i našu porodicu pritisla je nevolja. Donijeli smo malo vrijedne robe, ali nam ti podaj punu mjeru i udjeli nam sadaku, jer Allah nagrađuje one koji udjeljuju sadaku. Kada vidio u kakvom su stanju i da nemaju do ono malo mizirne robe koju su donijeli, predstavio im se. Nije mogao da ih gleda kako prose i moljakaju. On upita: Znate li šta ste sa Jusufom i njegovim bratom nepromišljeno uradili? A da ti nisi u istinu Jusuf? Upitaše oni. Ja sam Jusuf, a ovo je moj brat, reče on. Allah nam je milost darovao. Ko se Allaha boji i bude strpljiv, pa Allah u istinu neće dopustiti da propadne nagrada dobročiniteljima. Allaha nam, rekoše oni,
Allah te je nad nama uzvisio, a mi smo zaista bili griješnici. Neću vas danas koriti, reče. Allah će vam oprostiti. Od milostivih on je najmilostiviji. Odnesite ovu moju košulju i bacite je na lice moga oca. On će progledati. I dovedite mi svu svoju porodicu. To je bio nadprirodni događaj i dokaz Jusufova, alejhiselam, poslanstva. Zatim im je Jusuf, alejhiselam, naredio da se sa cijelom porodicom dosele u Egipat, gdje će okupljeni na jednom mjestu ljepše i bolje živjeti. Uzvišeni Allah kaže: I kada karavana napusti Egipat, njihov otac reče: Ja zaista osjećam Jusufov miris. Samo ne recite da sam pomatuhio. Abdurrezak navodi da je Ibn Abbas radijallahu anhu rekao: Kada je karavana napustila Egipat, puhnuo je vjetar i Jakubu donio miris Jusufove košulje, pa je rekao: Ja zaista osjećam Jusufov miris. Tako je Jakub osjetio njegov miris na udaljenosti od 3 dana hoda. Oni rekoše: Allaha nam, još si u svojoj staroj zabludi. A kada glasonoša s radosnom vijesti dođe, on stavi košulju na njegovo lice i on progleda. On reče: Zar vam nisam rekao da ja znam od Allaha ono što vi ne znate? Oni rekoše: O oče naš, zamoli da nam se oproste grijesi. Mi smo zaista zgriješili. Zamolit ću svoga gospodara da vam oprosti, reče on, jer on prašta i milostiv je. I kada izađoše pred Jusufa, on uza se privi svoje roditelje i reče: Uđite u Egipat, ako Bog da sigurni. I on postavi svoje roditelje na prijesto. A zatim njegovi roditelji siđoše sa prijestolja, te svi zajedno roditelji mu i 11 braće iz poštovanja i počasti prema Jusufu, alejhiselam, seđdu učiniše. U njihovo doba činjenje seđde iz počasti je bilo dozvoljeno, ali je u šerijatu Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, to strogo zabranjeno. Jusuf, alejhiselam, tada reče: O oče moj, ovo je tumačenje mog nekadašnjeg sna. Moj gospodar je dao da se ispuni. On je bio dobar prema meni, kada me iz tamnice izbavio i vas iz pustinje doveo, nakon što je šejtan posijao razdor između mene i moje braće. Zaista je moj gospodar blag prema onome kome on hoće, i on zaista sve zna i mudar je. Gospodaru moj, ti si mi dao dio vlasti i podučio me tumačenju nekih snova. Stvoritelju nebesa i zemlje, ti si moj zaštitnik i na ovome i na onome svijetu. Daj da umrem kao musliman i pridruži me dobrima. Uprkos znanja, pobjedi nad brojnim iskušenjima i stepenu vjerovjesništva, Jusuf, alejhiselam, se nije uzoholio, nego priželjkuje i moli Allaha uzvišenog da učini da dunjaluški život okonča kao musliman. Jakub, alejhiselam, je svojim sinovima na samrti oporučio iskrenu predanost Allahu uzvišenom, islam. Uzvišeni Allah kaže: Ili ste bili prisutni kada je Jakubu smrt došla i kada je svojim sinovima rekao: Šta ćete nakon mene obožavati? Oni su odgovorili: Obožavat ćemo tvoga Boga, Boga tvojih predaka, Ibrahima, Ismaila i Ishaka, jednog, jedinog Boga, i mi se njemu predajemo. Jusuf, alejhiselam, je umro u 110. godini života.
كلما أبصرت أرضي تحت أقدام الغزاة أرعدت في الثأر روحي واغتلى فيها نظام. كلما هذه الأرض Studio Sebil Zenica vam nudi veliki izbor audio i video materijala, audio kompleti života ashaba iz života tabiina, prijevod značenja Kur'ana kao i video produkcije naučno-edukativnog programa te crtanih filmova za najmlađe. Zato nas posjetite na adresu Kanal 22 Zenica ili putem telefona 413-257. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullama.